Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas nastavljamo ono što smo prošli put započeli, a to je Evropski put Češke od raspada Čehoslovačke do članstva u Evropskoj uniji. Prošli put smo stali kod izveštaja iz 2001. godine, dakle pregovori traju već 3 godine. Danas nastavljamo sa 2002. i 2003. godinom i sumiramo ovih 20 godina nakon 2003. godine šta je ono što je Češka dobila i u ekonomskom i u političkom smislu, a koje su to kritike, odnosno šta kaže euroskeptici, šta je ona možda izgubila umeđu vremenu. Dakle, počet ćemo sa izveštajem iz 2002. godine. Ako ste primetili, ako ste pažljivo pratili prethodnu tribinu, primetili ste da se kako protiču godine iz izveštaja i izveštaja sve veći obim izveštaja je posvećen svakoj državi. Tako, izveštaj iz 2002. godine nam kaže da je ponovo, dakle, Češka ispunjava te političke kriterijume, nastavila da ispunjava političke kriterijume i ono što je, što sam prošli put insistirala, na čemu sam insistirala, je da je konačno usvojen zakon o državnoj službi koji uspostavlja pravni okvir za centralnu javnu upravu. Taj zakon predviđa postepenu primenu njegovih odredbi tokom prijelaznog perioda koji se može produžiti do kraja 2006. godine kako bi se obezbedilo dovoljno vremena za temeljnu primenu. Vidite, ovde je ono što zahtev za prijelazni period u pogledu javne uprave je nešto što je nezamislivo iz ugla današnje države koje vodi pristupne pregovore sa Evropskom unijom, jer faktički ovo znači da je Češka postala članica Evropske unije pre nego što je u potpunosti primenila okvir za centralnu javnu upravu. Dakle, to je taj jedan od paradoksa koji, kažem, je kasnije došao na naplatu u smislu da onda su shvatili da mora da se promeni nešto u samom tom procesu pristupanja u pogledu reforme javne uprave, ali i u pogledu vladavine prava. Ali kod vladavine prava, recimo da ću se više baviti time kada budem govorila o Bugarskoj i Rumuniji, jer su one baš primjeri konkretni zašto je vladavina prava postala uslov svih uslova, počevši od Hrvatske, a posebno sa državama Zapadnog Balkana na ovamo. Ali kažem, evo, ovo je interesantan primjer da ono što se nama traži već, mi već 10 godina, mislim i više od 10 godina sprovodimo reformu naše javne uprave, a da još uvek nismo čak ni otvorili sve pregovore. Dakle, zato kažem, ovo je nezamisliva situacija da je postala članica bez potpune primene zakona o državnoj službi. Naravno, i tada je bilo jasno da je poželjno da se ta primena realizuje i pre kraja 2006. godine, da je to prosto poželjno da bi se nosila sa zahtevima koje nameće članstvo iz Europske unije, ali vidjet ćemo kasnije da će ona do 2005. godine ipak uspjeti da realizuje taj primenu okvira za reformu javne uprave. Kada je reč o reformi pravosuđa, onoj drugoj tački koja je uslovno rečeno bila češće sporna od ostalih, nastavljen je napredak, posebno o implementacijom ovog pojednostavljenog zakona o krivičnom postupku. Naravno da su neophodni napori da se smanji dužina sudskih postupaka, ali posebno u građanskim predmetima, ali ne znam da li se sećate kad smo obrađivali situaciju sa vladavinom prava pre 2 godine u državama članicama, između ostalih i u Češkoj. I danas nisu sve države se oslobodile te dužine trajanja sudskih postupaka. Neke jesu, a u mnogima još uvek je prisutno to. Dakle, ni više od 20 godina nakon toga se te balasti komunizma nisu oslobodile. Komunističke posledice, u stvari, da kažem, tekovine komunizma u pravosudnom sistemu. Takođe su ove godine 2002. preduzete i dodatne mere za borbu protiv korupcije i privrednog kriminala, što je predstavljalo dosta značajan razlog za zabrinutost. A takođe, kada je reč o političkim kriterijuma, Češka nastavlja da poštuje prava i slobode, dakle da ispunjava te političke uslove. Usvojen je zakon, odnosno dodati su amandmani na zakon o azilu, čime su pooštreni uslovi za davanje azila. Takođe su preduzete dodatne aktivnosti na poboljšanju
diskriminisane, odnosno teške situacije u pogledu romske zajednice. Neophodno je više strukturalnih mera kako bi im se olakšao pristup obrazovanju, stanovanju i zapošljavanju. Možete primetiti da se ova situacija sa Romima tokom svih godina trajanja pristupnih pregovora, to je jedna od retkih manjinskih pitanja. Dakle, u ovom slučaju nema drugih manjinskih pitanja, ako možete primetiti. Romi su najveće pitanje manjina. Mogu da kažem da situacija nije bila najgora u Češkoj. Vidjet ćemo neki sledeći puta gde je bila još gora situacija po pitanju položaja Roma, ali je bila, da kažemo, tu negde. Da nije bila toliko alarmantna, ne bi se stalno potencirala ta, u svakom izveštaju, naglasak je bio na položaju i na položaju Roma i na njihovom poboljšanju njihovog položaja. Naravno, da bi to, taj položaj Roma između ostalog popravilo i usvajanje jednog sveobuhvatnog antidiskriminacionog zakonodavstva, dakle, time bi se rešili mnogi ovi problemi i poteškoće u mnogim oblastima, dakle, ne samo po pitanju položaja Roma. Kada je reč o ekonomskim kriterijima iz Kopenhagena, makroekonomska stabilnost je ostvarena, reforme su nastavljaju da se produbljuju i, naravno, ono što se ponavlja takođe iz godine u godinu, da je Češka funkcionalna tržišna privreda i da treba da nastavi u tom reformskom putu da bi mogla da se nosi sa pritiskom konkurencije kada bude postala članica. Ono gde su moguća poboljšanja jeste oblast upravljanja javnim finansijama. Kada je reč o administrativnim kapacitetima, i tu je takođe zabeležen napredak. Dakle, od 2002. godina kaže da je u svakoj oblasti pojedinačno su jačali administrativni kapaciteti za sprovođenje AKI-a. Češka je u pogledu sektorskog zakonodavstva takođe napredovala u pogledu finansijskih usluga, fitosanitarnog nadzora, drumskog saobraćaja, zatim životne sredine, pravosuđa i unutrašnjih poslova, ali ono gde je zabeležen ograničen napredak jeste oblast oporezivanja. I to je oblast koja će ostati do kraja, gde će se kaskati do kraja tog pristupnog perioda. Kada je reč o unutrašnjem tržištu, naravno da je tu, videli smo i prethodnih godina, situacija je bila prilično dobra i nastavlja se da bude prilično dobra i kod kretanja, slobodnog kretanja roba, i kod slobodnog kretanja kapitala, i kod slobodnog kretanja usluga. Međutim, ono što je, gde treba da se, gde su moguće, gde bi bio moguć napredak, jeste u oblasti javnih nabavki i kada je reč o slobodnom kretanju ljudi, tu je važno slobodno kretanje radnika, odnosno rad na međusobnom priznavanju profesionalnih kvalifikacija. I to je problem koji je ostao do kraja, dakle, poslednje pitanje koje je trebalo da se reši do članstva. Zatim, po pitanju slobodnog kretanja usluga je takođe napredak zabeležen. U slobodnom kretanju kapitala je isto zabeležen napredak. U oblasti borbe protiv pranja novca neophodni su neki dodatni administrativni kapaciteti da bi se ojačala ta borba. U oblasti konkurencije, Kancelarija za zaštitu konkurencije je razvila zadovoljavajuću evidenciju za sprovođenje antimonopolske i državne pomoći. E sad, kad su ekonomska i fiskalna pitanja, tu je visok nivo usklađenosti, ali uz značajan napredak u pogledu nezavisnosti centralne banke. Dakle, ono što je bilo problem prethodne godine, nezavisnost centralne banke je regulisano ove godine, odnosno 2002. godine. Takođe je dobar nivo usklađenosti u oblasti oporezivanja, ali preostale su dve važne stvari, PDV i oblasti PDV-a i akciza. Takođe, u oblasti saobraćaja je u velikoj meri zakonodavstvo usklađeno, u oblasti energetike, takođe dobar nivo usklađenosti. U oblasti poljoprivrede je opšti nivo pripremljenosti dobar. Zatim, neophodni su inspekcijski aranžmani, naravno, u oblasti veterine. U oblasti regionalne politike je značajan napredak. U oblasti administrativnih kapaciteta, zdravlja i bezbednost na radu, neophodno je jačanje tih administrativnih kapaciteta. E sad, situacija sa životnom sredinom je doživjela jedan, da kažem,
značajan rast u smislu da je zabeležen visok nivo usklađenosti i da su značajna ulaganja dala, značajna evropska ulaganja dala zapažene rezultate, posebno u pogledu kvaliteta vazduha i kvaliteta voda. Međutim, neophodno je naravno da se nastavi implementacija jer, kao što znate, ovo poglavlje je vrlo kompleksno i ima najveći broj propisa od svih poglavlja. Dakle, poglavlje koje se odnosi na životnu sredinu je najbogatije propisima i najskuplje za implementirati, pa je zato toliko buke oko njega se podiže. Neophodno je naravno da se obezbede i administrativni kapaciteti na lokalnom nivou. To je onaj nivo gde se planiraju dugoročna finansijska ulaganja i gde se zapravo sprovodi politika zaštite životne sredine. U oblasti telekomunikacije je dobar nivo usklađenosti zabeležen. Neophodno je da se još ostvari puna liberalizacija tržišta i da se obezbedi nezavisnost regulatornog organa. Dakle, to je ono organa za nezavisne medije. Dakle, i o tome smo govorili, čini mi se, kad smo govorili o stanju vladavine prava u Češkoj, u onom tretiranju teme vladavine prava u državama članicama Evropske unije. Kada je reč o pravosuđu, konačno može da se kaže da je značajan napredak u skoro svim pod oblastima u okviru pravosuđa unutrašnjih poslova i da je usklađivanje skoro završeno. Dakle, govorimo o 2002. godini. Neophodno je da se dalje nastavi implementacija šengenskog akcionog plana i da se jača borba protiv pronevera, korupcije i organizovanog kriminala. Administrativni kapacitet Češke sveukupan u tom trenutku je značajno ojačan, ali je neophodno još da se ulože napori u oblasti poljoprivrede, životne sredine, regionalne politike, pa i do nekle u oblasti pravosuđa i finansijske kontrole. Posebnu pažnju treba primeniti strukturama koje su neophodne za efikasno upravljanje fondovima Evropske komisije, takozvanim evropskim fondovima. I u tom trenutku, dakle, 2002. godine, je zatvoreno 25 od 31 poglavlja. Češka, naravno, uglavnom ispunjava obaveze koje je preuzela, dakle, nema nekih značajnih kršenja, govorim, dakle, o 2002. godini, ali ono što je Evropska komisija njoj zamerila u tom trenutku jeste da je došlo do kašnjenja u pogledu usklađivanja zakonodavstva o javnim nabavkama, zatim u pogledu priznavanja međusobnih profesionalnih kvalifikacija u smislu kretanja radne snage i u vezi završetka usklađivanja harmonizacije PDV-a i akciza i usvajanja delova veterinarskog zakonodavstva u oblasti veterine. Dakle, to je ono gde godinu dana nakon završetka pregovora Češka i dalje zaostaje. Dakle, ovo sumirano poslednje gde ima još prostora za napredak. Dolazimo do poslednjeg izveštaja, dakle, pre njenog stupanja u članstvo, to je izveštaj iz 2003. godine i dolazimo do jedne iznenađujuće situacije. Dakle, u ovom trenutku se kaže prvi put da su se javne finansije pogoršale, da je Češka zadržala makroekonomsku stabilnost, ali da su se javne finansije pogoršale i to kontinuirano pogoršanje deficita je navelo češku vladu da mora da preduzme određene korake ka konsolidaciji javnih finansija i da predstavi set mera koji imaju za cilj smanjenje deficita na 4% do 2006. godine. Dakle, kako smo došli do kraja procesa pristupanja, tako je situacija sa javnim finansijama, odnosno deficitom, da kažemo, eskalirala. Što se tiče oblasti, onih oblasti kojima je izveštaj iz 2002. rekao da Češka još uvek zaostaje, u 2003. godine jesu zabeležena neka poboljšanja, ali još uvek ima nekih izazova koji ostaju. Vidjet ćemo koji su to izazovi. Kada je reč o javnoj upravi, neophodno je da se izdvoje dovoljna sredstva da se implementira onaj zakon koji je usvojen, a koji će ipak stupiti na snagu 1. januara 2005. godine, dakle ne 2006. kako je bilo traženo izuzeće, već samo 6 meseci nakon stupanja u članstvo. Ali opet svejedno u trenutku stupanja u članstvo nije na snazi zakon o državnoj službi, odnosno o reformi javne uprave. Kada je reč o pravosudnom sistemu, ključna oblast
Za dalje unapređenje jeste smanjenje dužine trajanja postupka, kažem, koja i danas nije potpuno rešena. Borba protiv korupcije i dalje treba da ima prioritet i posebno treba da se intenzivira rad na krivičnom gonjenju slučajeva korupcije. Kažem, izveštaj, odnosno komisija kaže da je Češka ostvarila visok nivo usklađenosti u većini oblasti. U određenim oblastima je delimično ispunila obaveze i zahteve i treba još neki dodatne napore da uloži. Uključuje sektorsko, te oblasti uključuju sektorsko zakonodavstvo i javne nabavke u oblasti slobodnog kretanja robe, slobodnog kretanja usluga, osiguranja, informacionog društva, zatim prava na osnivanje privrednih društava i slobode pružanja nefinansijskih usluga. Delimične poboljšanja u oblasti slobodnog kretanja kapitala, u oblasti kompanijskog prava, pravila državne pomoći u politici konkurencije, u poljoprivredi, odnosno u poljoprivrednoj politici, neophodno je da se konsoliduje agencija za plaćanja i da se napravi integrisan sistem administracije i kontrole za šećer, vino, alkohol i goveđe meso i gotovo sva fitosanitarna i veterinarska pitanja. Dakle, to su pitanja koje nisu potpuno zaokružena, dakle, koje su u velikoj meri usklađene, ali u kojima još ima nekih sitnih praznina. Zatim, takođe, to su sledeće pitanja Evropskog socijalnog fonda, antidiskriminacije u oblasti socijalne politike, zatim nekih segmenata u okviru sektora telekomunikacija, audiovizualne politike, finansijska ulaganja i kontrola u oblasti regionalne politike. Zaštita prirode je element u okviru životne sredine koji nije dovoljno još uvek rešen, odnosno nisu svi propisi usvojeni. Takođe, nadzor nad tržištem u oblasti zaštite zdravlja potrošača. Takođe, borba protiv korupcije, protiv pranja novca, azil u oblasti pravosuđa i unutrašnjih poslova. I finansijska kontrola, kontrola trošenja strukturnih aktivnosti u oblasti finansijske kontrole. Ono na čime se zaključuje taj poslednji izveštaj iz 2003. godine jeste da Češka mora da preduzme hitne mere kako bi se rešila tri važna pitanja, odnosno tri važna poglavlja, da bi bila potpuno spremna za pristupanje godinu dana kasnije. A to su sledeće oblasti, dakle, u oblasti slobodnog kretanja ljudi, to je ono međusobno priznavanje kvalifikacija određenih profesija, uključujući zdravstveni sektor. Kada je reč o poljoprivredi, radi se o napretku u unapređenju poljoprivrednih prehrambenih objekata kako bi se ispunili zahtevi javnog zdravlja. I na kraju drumski saobraćaj gde bi trebalo značajno pojačati implementaciju tekovina EU. Vidjet ćemo kasnije kada budem sumirala šta je to Češka dobila, da upravo u oblasti drumskog saobraćaja se baš i ne kotira dobro trenutna situacija. Dakle, i to je oblast u kojoj se ona nalazi na lošoj poziciji gledano ukupno na sve ostale države članice, ali kažem, o tom potom dok dođemo do ovih koristi i nedostataka. Dakle, Češka republika je nesumnjivo imala koristi od članstva u Evropskoj uniji, kako politički, tako i ekonomski. Češka vlada je nakon 10 godina članstva, od članstva Unije, poručila jednu studiju, ekonomsku studiju, da bi se ispitalo koliko je zapravo u ekonomskom pogledu Češka napredovala za tih prvih 10 godina članstva. I ono što je prvi zaključak te studije, ekonomska procena članstva Češke u Evropskoj uniji posle 10 godina, tako se zove studija, prvi zaključak jeste da je članstvo Češkoj pomoglo da ostvari u dodatni rast za 1,1% godišnje, nego da je bila van Evropske unije za to vreme. Takođe se kaže da je vlada dobila ekonomsku korist za prvih 10 godina češkog članstva, koja je jednaka sumi od 115 milijardi evra. Zatim, prvih 5 godina češkog članstva je predstavljalo period sa najsnažnijim ekonomskim rastom u istoriji zemlje, zajedno tako se približavala evropskom proseku, a taj rast je, nažalost, zaustavljen svetskom ekonomskom krizom i posledičnim merama štednje koje su stupile na snagu između 2009. i 2013. godine, pa je ovaj češki rast, uslovno rečeno, zauzdan.
U političkom smislu, naravno, Češka je imala koristi u mnogim oblastima. Koje su to oblasti? Već tokom pristupnih pregovora je zemlja morala da se prilagodi zahtevima iz kriterijuma iz Kopenhagena i standardima koje propisuje Evropska unija. To znači da su sprovedene reforme u oblasti politike, odnosno u oblasti vladavine prava, zaštite ljudskih prava, dovelo je do podizanja standarda u tim oblastima, kao što je, na primjer, antidiskriminacijsko zakonodavstvo, kao što je reforma pravosuđa, reforma državne uprave, zakonodavstvo o zaštiti potrošača. U prvim godinama svog članstva zemlja se fokusirala na strateški interes da postane punopravna članica Unije. U kom smislu? U smislu da se integriše i u neke dodatne tekovine poput šengenskog prostora, ali i eurozone. U šengenski prostor se integrisala 2007. godine, dok se u eurozonu još uvek nije integrisala, kažem, zajedno sa još četiri države, a to su Poljska, Mađarska, Rumunija i Bugarska, ona je i dalje tavore van eurozone. Dakle, rekoh da je 2007. postala deo šengenskog prostora omogućujući svojim građanima da putuju bez ikakvih prepreka unutar Evropske unije. Od tada je ona jedan od najvećih korisnika šengenskog sistema, zato što isto kao i Luksemburg, ona nema spoljne nešengenske granice. Dakle, ona je potpuno okružena šengenskim državama, osim onih granica naravno na međunarodnim aerodromima, ali to se ne računa u ovom tumačenju. Ono što je bio prioritet svake češke vlade u ovom periodu, odnosno u prethodnom periodu, jeste slobodno kretanje njenih radnika, sa izuzetkom kroz Evropsku uniju. Sa izuzetkom Austrije i Nemačke, koje su koristile period od najviše 7 godina da zaštite svoja tržišta rada, sve ostale države članice su ukinule barijere za slobodno kretanje radne snage nakon relativno kratkog vremenskog perioda. Korist od članstva u Europskoj uniji su, da kažem, imali i preduzeća, i političko rukovodstvo, i građani. Slobodna putovanja širom Evrope, mogućnost da se radi, živi i studira u drugim državama, članicama Europske unije, nova infrastruktura, zatim obrazovni i socijalni projekti. Najvidljivije su direktne koristi od češkog članstva za same građane. Sa druge strane, među češkim političkim vrhom postoje različita mišljenja o prednostima i nedostacima članstva u Evropskoj uniji. U kom smislu? To je jedan relativno nov fenomen u češkom političkom diskursu. Nov fenomen u smislu da je podrška evropskim integracijama bila jedan od glavnih prioriteta za sve vlade, počev od kraja 80-ih, odnosno početka 90-ih godina. I postoje konsenzus da je na nivou cijele zemlje, među svim relevantnim političkim partijama, da je to pitanje oko koga nema spora, dakle da je to jedan od glavnih spoljnopolitičkih prioriteta. Koreni sumnje koja se danas ispoljava od strane kako čeških građana, tako i čeških političara, sežu u sam pregovarački proces, kada je deo političke elite počeo da osporava ne sam proces integracija, već uslove članstva, pojedine uslove članstva. Pa je najglasniji kritičar uslova za članstvo u Europskoj uniji bio bivši predsjednik Václav Klaus. Dakle, on je prošao jedan put od euroentuzijaste do euroskeptika, pošto smo, ako ste pažljivo slušali prethodnu tribinu, primetili da je on bilo premijer, bilo predsjednik kada su započinjali, odnosno završavali se pregovori o članstvu Češke u Europskoj uniji. Václav Klaus je odbio da prizna Lisabonski ugovor 2007. godine, tvrdeći da taj ugovor predstavlja kraj nacionalnih država u Evropi. On je postao simbol češkog euroskepticizma i njegova mišljenja su inspirisala deo političkog rukovodstva zemlje. Dakle, kad je Miloš Zeman stupio na funkciju, on je obećao potpuno suprotan odnos prema Europskoj uniji i jedna od njegovih prvih odluka je bila da podigne zastavu Europske unije nad Praškim zamkom. Dakle, to je bila suprotnost u odnosu na onaj diskurs koji je Václav Klaus pre toga u javnom govoru sprovodio godinama.
Zeman je za sebe tvrdio u početku da je on evrofederalista, podržavajući snažnu Evropsku uniju sa zajedničkom spoljnom politikom i brzim uvođenjem evra u Češkoj. Međutim, u nekom trenutku, suprotno ovom što je on govorio, on je sve više zauzimao kritične stavove prema Evropskoj uniji. Pa tako smo došli do situacije da se on protivio uvođenju sankcija Rusiji, zatim u migrantskoj krizi je igrao ulogu jednog od najglasnijih kritičara odgovora, zajedničkog odgovora Evropske unije. U tom periodu, dakle, možemo da primetimo da je javno mnjenje Češke o članstvu u Evropskoj uniji postalo izrazito negativno. Prema nekim redovnim istraživanjima, dakle, koje su karakteristične za svaku državu, pa i za članstvo, pa i za Češku, koja se sprovode od 2000. godine na ovamo, u septembru 2015. godine je samo 39% Čeha bilo zadovoljno članstvom njihove zemlje u Evropskoj uniji. To je najmanji broj od početka istraživanja, dakle, od 2000. godine. Do 2011. je taj procenat bio daleko veći, dakle, uvek je bilo više građana koji su zadovoljni članstvom ulaskom Češke u Evropsku uniju. Videli smo i prošli put da je procenat građana koji su se izjasnili u korist članstva na referendumu prilikom pristupanja bio preko 77%. Dakle, kako smo od 77% došli do 39% svega, to je vrlo interesantno. Zadovoljstvo je bilo najveće tokom prvog češkog predsedavanja Savetom Evropske unije 2009. godine, dakle tada je 69% Čeha bilo za, dakle, a dok 2015. smo, znači 6 godina kasnije, došli do 39%. Na kraju ću reći kakva je situacija 2022. godine, dakle, koliko danas, kakva je situacija po pitanju češkog javnog mnjenja u vezi sa evropskim integracijama. Ali, da bi se ovo objasnilo, dakle, češka politika prema Evropskoj uniji je vrlo često ličila na jednu računovodstvenu operaciju. U smislu, država je promovisala samo one politike i mere koje donose najviše dobiti, odnosno najveći profit. Prvo je to bila koheziona politika koja je omogućila brz razvoj javne i društvene infrastrukture. Do te mere da više nije bilo moguće da se ti projekti finansiraju nacionalnim sredstvima. S druge strane, Češka nije promovisala i nije podržavala one politike i mere koje bi donele dodatne ekonomske ili političke troškove zemlji. Dakle, to je bio slučaj tokom krize eurozone, kada je zemlja ostala pasivna i odbila da učestvuje u mehanizmima koji vode ka stabilizaciji eurozone i privrede. Upravo to je jedan od razloga zašto Češka država i danas nije članica eurozone. Dakle, jedan od razloga je taj što je ona potpuno nezainteresovana da se uključuje u ono što joj, kažem, ne donosi koristi. Nedavno je taj stav bio vidljiv i u stavu Češke prema mehanizmu relokacije migranata, kada je ova zemlja odbila da prihvati deo teritorije koji leži na drugim državama članicama Unije. Zbog svog geografskog položaja koji se nalazi u centru Evrope, Češka je u velikoj meri zavisna od kvaliteta svoje transportne infrastrukture i povezanosti sa susednim državama. Kad sam rekla da je oblast drumskog saobraćaja ta u kojoj i danas Češka ispašta, mislila sam upravo na ovo, na studiju koju je sprovela Raiffeisen banka tokom 2019. godine, koja pokazuje da je kvalitet puteva u Češkoj šesti najniži u Europskoj uniji. Da njoj trenutno nedostaje 800 km autoputeva, koji bi trebalo da budu završeni do 2030. godine. Dakle, neke posljedice, neki nedostaci ispoljeni ranije se mogu i danas uočiti, evo, kao konkretno ne samo u vladavini prava, nego i u oblasti drumova, odnosno drumskog saobraćaja. Druga polovina 2022. godine je zabeležena u istoriji kao period teških iskušenja koje su proizašle iz komplikovane situacije i ekonomske situacije i geopolitičke situacije. Češka je baš u tom trenutku predsedavala Savetom Evropske unije kada se ona bavila posledicama rata u Ukrajini i pandemijom. Zajedno sa previranjima na međunarodnoj sceni, iz tih i mnogih drugih razloga su uslovi za češko predsedavanje Savetom bili vrlo složeni, tako da je ona odabrala pet glavnih prioriteta za predsedavanje, a to su suočavanje sa izbjegličkom krizom, obezbeđivanje posleratne obnove Ukrajine, to je prvi prioritet,
Drugi prioritet je energetska sigurnost, zatim jačanje evropskih odbrambenih kapaciteta i sajber bezbednosti, strateška otpornost evropske privrede i otpornost demokratskih institucija. Češko predsedništvo je doprinelo pokretanju pristupnih pregovora sa Albanijom i Severnom Makedonijom. Konačno, dakle, tokom njenog predsedništva su otvoreni ti pregovori, odnosno održane su prve međuvladine konferencije 19. jula 2022. Takođe je data evropska perspektiva Zapadnog Balkana i ono što, o čemu sam govorila prošli put, a to je, odnosno prethodnog meseca, da je i Bosna i Hercegovina konačno dobila status kandidata na savetu u decembru tokom češkog predsedavanja. Dakle, ovo su neke konkretne koristi češkog predsedavanja za države regiona Zapadnog Balkana. Koliko je uspjela da se izbori sa onim prioritetima? Vrlo ne previše, zato što situacija je bila previše složena da bi ona mogla da se izbori sa svim pomenutim prioritetima. Međutim, evo kažem, ono što se odnosi na region, u tome je uspela. Na kraju, rekla bih kakva je situacija u pogledu češkog javnog mnjenja, dakle, u izdanju Eurobarometra, to je istraživanje evropskog javnog mnjenja koje dva puta godišnje izlazi za decembar 2022. I ono nam donosi pomešane odgovore građana Češke na pitanja o Evropskoj uniji. U kom smislu pomešane? Na pitanje kakva je slika Evropske unije, najveći procenat čeških građana, ponuđeni su odgovori pozitivan, negativan i neutralan, ima neutralan stav po pitanju slike kako ostavlja Evropska unija njima. Dakle, 41% građana ima neutralan stav, pozitivan stav ima 33%, a 26% ima negativan stav prema slici Evropske unije. Druga stvar, na pitanje da li verujete institucijama Evropske unije, 49% Čeha ne veruje institucijama, dok je veruje svega 44%. Ali, na kraju, u konačnom zbiru, kada je se postavlja pitanje da li ste optimistični u pogledu Evropske unije, opstanka Evropske unije u budućnosti, 55% građana potpuno optimistično i veruje da će Evropska unija preživjeti u budućnosti. Šta nama ti najnoviji podaci govore? Govore nam da postoji diskrepanca između onoga što je javni diskurs euroskepticizma, da postoje sumnje, ali postoji i svest. Posebno ovo poslednje pitanje govori o svesti čeških građana da raspadom Evropske unije ili izlaskom njihove države iz Evropske unije mnogo toga je u igri. Dakle, oni ne žele da izgube sve one prednosti o kojima sam danas govorila. Baš zato je 55% njih veruje u pozitivnu budućnost Evropske unije. Tako da, zato sam rekla da su pomešani odgovori. Dakle, da, euroskepticizam postoji, ali rekla bih da je to onaj... Nije tvrdi euroskepticizam, jer definitivno građani Češke ne bi odlučili da napuste Evropsku uniju ako bi bilo takvo pitanje na referendumu, s obzirom da je ovih 55% u ovom trenutku veruje u evropsku budućnost. Tako da ovim danas završavamo skeniranje evropskog puta Češke. Sledeći put ćemo se baviti njenom drugaricom iz zajedničke države, dakle Slovačkom, i vidjet ćete kako je izgledala prva suspenzija pregovora u slučaju jedne države kandidata za članstvo u Evropskoj uniji.